Stanovnici Omarske pokrenuli su inicijativu da se ovoj mjesnoj zajednici koja funkcioniše u okviru grada Prijedora vrati status opštine ukinut 60. godina prošlog vijeka. Prvi koraci ka ovom cilju već su napravljeni, a podrška je stigla i od najviših institucija Republike Srpske. Vraćanjem statusa opštine poboljšali bi se uslovi života i spriječio odliv stanovništva iz ovog mjesta. Inicijativa za vraćanje statusa opštine Omarskoj ujedinila je stanovnike, privrednike, ali i političke stranke iz ovog podkozarskog mjesta. Omarska sa 9 pripadajućih mjesnih zajednica ima oko 11.500 stanovnika i na njenoj teritoriji posluju neki od najvećih privrednih subjekata u Prijedorskoj regiji. Iz inicijativnog odbora ističu da sve to ukazuje da postoje preduslovi da Omarska bude opština. Imamo sve preduslove da se ovdje stanovništvo zadrži, da živi na ovom teritoriju, imamo stanovništvo, imamo ekonomske resurse. Sva suština se naša svodi na to da što je zarađeno ovdje, da se troši ovdje i da stanovništvo koje ovdje živi odlučuje o načinu tog utroška, o načinu utroška tih sredstava. Mi stvarno već dugo čekamo vodu, nemamo kanalizaciju, nemamo dvoranu, nemamo jednostavno tu kompletnu infrastrukturu. Ja mislim da bi se ti riješili problemi preko 90% dobivanjem statusa Omarske. Podršku inicijativi pružile su sve stranke sa područja grada Prijedora, ali i predsjednica Srpske Željka Cvijanović, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović, srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik, a podrška je, kako rečeno, stigla i od Prijedorske gradske uprave. Prvi koraci su napravljeni. U toku je izrada elaborata o ekonomskoj isplativosti opštine Omarska, koji će biti završen do 10. juna. Na redu je pribavljanje saglasnosti stanovništva kroz prikupljanje potpisa. Znači to je 30% od ukupnog biračkog tijela, koji negdje po popisu iznosi oko 11.500, znači mi negdje smatramo da bi 3.500 do 4.000 potpisa trebali da skupimo u skladu sa zakonom. Saglasni i mještani, vratite Omarskoj status opštine. Mislim da će to poboljšati infrastrukturu u našem mjestu i stvoriti bolje uslove za život mladih. Ima uslova i da se zadrži i stanovništvo i da se možda i natalitet i milion nekih stvari koje bi išle u prilog kompletnom stanovništvu. Poziv na promociju odazvali su se i neki od odbornika u gradskom parlamentu, ali i poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Mislim stvarno da su na dobrom putu i ponudio sam se kao i ja i narodni poslanik moji kolege i SNSD stoji na raspolaganju sa svim svojim kapacitetom koji nije mali u smislu dobijanja raznih pravnih dokumenata, smjernica, podrške. Inicijator ističu da bi Omarska, ako sve bude išlo planiranom dinamikom, postala opština već početkom naredne godine.